الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. A posebno
sluha onoga koji je uvijek govorio istinu, Allahovo i naše vjernika, Ebul Qasima Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njemu časnu porodicu, cijenjene i plemenite ashabe i na sve nas koji ga slijedimo do sudnjeg dana. Amin. Ja Rabbal alamin. Poštovana braćo i cijenjene sestre, danas je prvi Šavval 1439. hidžretska godina. Allahom Đelešanovu voljom se završio Mubarek mjesec Ramazan. Ja molim Allaha Đelešanovu da koboga u ovom Mubarek danu svi mi budemo oprošteni od grijeha. Mi smo danas ponosni da se nalazimo u ovolikom broju, u ovoj našoj najljepšoj džamiji u New Yorku. I ponosni smo da zajednički pišemo historiju našeg naroda, jer smo privilegovani da mi budemo prva generacija našeg umeta, odnosno prva generacija našeg naroda koja će pisati historiju ovog našeg centra, koji će ako Boga trajati do sudnjeg dana. Poštovana braćo i cijenjene sestre, u Mubarek mjesecu Ramazanu tražili smo od Allaha Đelešanuhu milost, tražili smo od Allaha Đelešanuhu oprost i oslobađanje od džehennemske vatre. Pa nam je Allah Đelešanuhu dao 3/3 u mjesecu Ramazanu, a poslanik alejhi selam nam je rekao da je 1/3 Mubarek mjeseca Ramazana Allahova milost. Pa smo mi u ovoj 1/3 molili Allaha Đelešanuhu da nam se smiluje. Pa nam je Allah Đelešanuhu dao 2/3 Mubarek mjeseca Ramazana. Pa smo u ovoj 2/3 molili Allaha Đelešanuhu da nam oprosti grije. A šta se dešava kada se Allah smiluje robu i kada Allah robu oprosti grije? Zadnja trećina, kaže poslanik alejhi selam, ahiruhu idtu minan nar, odnosno njegova zadnja trećina je oslobađanje od vatre. Kada Allah Đelešanuhu se smiluje i oprosti grijehe, Allah Đelešanuhu nas oslobodi od džehennemske vatre. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah Đelešanuhu više oslobodi robova od džehennemske vatre u zadnjoj trećini Mubarek mjeseca Ramazana nego u čitavoj godini. Zbog toga smo mi u zadnjoj trećini Mubarek mjeseca Ramazana bili ovdje na teravijama, bili smo na noćnom namazu, zajednički smo tražili od Allaha da nas sačuva džehennemske vatre. Jer poštovana braćo i cijenjene sestre, Ramazan je izuzetna prilika u godini u kojoj Allah oprašta grije. Kaže Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji nam prenosi Ka'b bin Uđar radijallahu anhu, jedne prilike kada je poslanik alejhi selam bio blizu minbera, poslanik alejhi selam se počeo penjati ka minberu, pa kaže na svakoj stepenici poslanik reče amin, amin, amin. Pa ga sahabi upitaše o Boži poslaniče, zbog čega si na svakoj stepenici rekao amin? A ova djela koja ćemo sada nabrojati, to su najbolja djela koju budemo činili kod Allaha Đelešanuhu. Ako ne budemo činili ova djela, to su najveći grijesi kod Allaha. Pa reče Muhammed alejhi selam, došao je melek Džibril kada sam bio ispred minbera, pa mi je na prvoj stepenici rekao, neka je daleko od Allahove milosti onaj ko dočeka mjesec Ramazan, a ne bude oprošten od grijeha. Zbog čega to reče melek Džibril? Zbog toga što mu Mubarek mjesec Ramazanu Allah oprašta grije. Kaže poslanik alejhi selam, men sāme Ramadāne imānen wahtisāben gufira lehu mā taqaddeme min dhanbi. Kaže onaj ko bude postio mjesec Ramazanu
čvrsto vjerujući u Allaha Dželešanuhu i nadajući se njegovoj nagradi, danas, u ovom barem danu, na danu Bajramskom, bit će oprošteno grijeha. I zbog toga smo mi danas radosni, jer očekujemo nagradu od Allaha Dželešanuhu. Zbog toga mi danas učimo tekbire, slavimo Allaha, jer smo mi danas, ako nam je Allah Dželešanuhu oprostio grijehe, mi smo danas kao na dan kada nas je majka rodila. I zbog toga slavimo Allaha Dželešanuhu, veličamo i radosni smo, jer je ovo najbolji dan u godini za vjernika, kada Allah oprašta njegove grijehe. Pa kada je bio na drugoj stepenici, došao je Melek Džibril i rekao mu: o Boži poslaniče, neka je daleko od Allahove milosti onaj u čijem se prisustvu moje ime spomene, a ne donese salavat na mene. Ja sam prije govorio ko je bio Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Sat vremena smo govorili o našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem i obavezni smo donijeti salavat na njega. Zbog toga što kaže poslanik alejhi selam: onaj ko donese jedan salavat na mene, Allah Dželešanu donosi na njega 10 salavata, odnosno 10 blagoslova. Zamislite da Allah donese na vas 10 blagoslova, gospodar nebesa i zemlje. I pošto nam braću i cijenjene sestre, trebamo da znamo da su salavati čudo. Salavati su pomoć vjerniku. Koliko ima slučajeva i primjera i života poslanika alejhi selam, i života ashaba tabiina, i života onih koji žive u našem vremenu, dakle naših generacija muslimana, koji su pomoću salavata izliječili najveće bolesti, otklonili od sebe dug i tako dalje. Spomenut ću inša Allah jedan slučaj. Kaže se da u jednom vremenu živio čovjek koji je bio prezadužen, imao je mnogo dugova. Kaže, nije znao šta da radi, ljudi ga pritiskaju sa svih strana da vrati dug. I donese on odluku da ode kod jednog trgovca, da pozajmi 500 tadašnjih dinara kod njega i na taj način vrati svima dug. Pa je ovaj čovjek to i učinio. Pozajmio 500 dinara i svima ljudima vratio dug. Zadužio se na godinu dana, prođe ta godina dana, dođe čovjek od njega, kaže: gdje mi je 500 dinara? On kaže: nema, tako mi Allaha, nema. Kaže: ja ću da te tužim kod sudije, odnosno kadije tadašnje. Pa ode kod kadije, pa ne tužio, pa ga kadija pita, kaže: što me vraćaš? On kaže: nema. Kaže: izvini, odluka je donešena, sve dok ne vratiš dug, moraš biti u zatvoru. Pa ovaj čovjek reče, kaže: ja te volim Muhammedovim imenom, Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, pusti me samo da odem kod moje žene i kod moje djece da se pozdravim sa njima. Kaže: ja ću se vratiti i moja kletva u ime Muhammedovo je moja garancija. Kad je on je bio bogobojazan čovjek, pa on reče, kaže: i te noći dođam u kuće, kaže mu žena: šta ti se desilo danas? On joj ispriča, kaže: i dobro žena, nemoj da se brineš, mi ćemo večeras, obzirom da si pušten garanciju Muhammeda alejhi selama, mi ćemo večeras čitavu noć donositi salavate na Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Pa su čitavu noć donosili salavate na Muhammeda alejhi selama. Kaže, sjutra dan pozove njega, ovog čovjeka, pozove ga na mjestnik toga grada, veli, neka vijaju, glavni na mjestima, na redu gdje se nađe taj i taj čovjek. I kaže, dođemo pred namjesnikom i namjesniku kaže: o čovječe, kaže, ti si bio sebe, da ja sanjam Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Muhammed alejhi selam je došao u snu i rekao mi da vratim tvoje dugove. Kaže: evo ti 500 dinara vrati i 2.500 od mene. Jer si bio sebe da ja sanjam Muhammed alejhi.
ti si bio sedmi da ja sanja Mohamed Ali Selama. Mohamed Ali Selama mi je rekao da vratim tvoj dug. Pa evo ja vraćam tvoj dug, jedno ti još 500 dinara treba. Pa kaže, dođe onaj trgovac u koga je pozajmio novac, pa onaj trgovac kaže, on čovječe, ne treba mi novac. Ti si bio sedmi da klanjam za sanja Mohamed Selama Ali Selama, koji mi je došao u snu i koji mi je rekao da ti halalim duh, subhanallah. Zamislite, otišao je kući sa duhom, a sada se vraća bez duga i puni nefka. E to su salavati na Mohameda sallallahu alejhi ve sellem. I kada je bio na zadnjoj stepenici, došao moj melek Džibril, pa mu je rekao, o Boži poslaniče, neka je daleko od Allahove milosti, onaj ko dočeka starost, jedno ili oba roditelja, a oni mu ne budu sebe da uđe u čatet. Poštovana braći i cijenine sestre, znajte da su naši roditelji naša garancija za čatet. Za vrijeme Musa alihi selama, Musa alihi selama reče njegovim ashabima i drugovima, kaže, ovo je ashabi, sada će da dođe pokraj vas čovjek koji je čatetira. Pa dođe taj čovjek, neki obični čovjek, nije ga niko poznavao. Pa ashabi Musaovi, njegovi drugovi, bili su znati željni da vide šta taj čovjek radi. Pa kaže, pratili su ga do njegove kuće, pa kada je stigao kući, vidjeli su da čuva svoju staru majku. Kaže, hrani svoju staru majku. Pa Musa alejhi selam reče, e on je zaslužio najveće dženetske deređe zbog njegove majke. Stoga budimo oprezni sa našim roditeljima, oni su inšala naša garancija za dženet, ako i budemo čuvali kada oni ostavi. Poštovana braćo i cijenjene sestre, poslanik alejhi selam reče da smo oprošteni od grijeha, mi koji smo istinski tražili oprost. Međutim, poslanik alejhi selam također u jednom hadisu koji bilježi Ebu Derda radi Allahu anhu kaže: Ela tuhbirukum ehbaru derađe min salati wa sijami wa sadaka. Kaže Boži poslanik alejhi selam, kaže, o moje sahabi, hoćete mi da vas obavijestim šta je to bolje i draže Allahu dželešanu i od dobrovoljnog namaza, i od dobrovoljnog posta, i od dobrovoljne sadake. Kalu bela ja Rasulallah, pa oni rekoše, hoćemo Boži poslaniče. Kale el islahu bejnikum, bolje vam je i od sadake, i od namaza, i od posta, šta? Kaže, izbirite dva brata muslimana. Da nađete jedinstvo među vama. To vam je bolje od sebe, reče poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A Allah dželešanuhu nam reče u Kur'anu, innemel mu'minune ihve, zaista su vjernici braća, fe aslihu bejne halikum, pa kaže, izmirite dva brata, izmirite dvije skupine, ne bi vam se Allah smilovao. Poštovana braćo i cijenjene sestre, nećemo zaslužiti ramazansku nagradu ako ne budemo izmirili braću, ako ne budemo halali jedni drugima. Allah te neće uvesti u džennet ako ne budeš sa svojim bratom u miru, ako svoga brata ne budeš volio u ime Allaha dželešanuhu. Nema ramazanskog oprosta bez mira, nema ramazanskog oprosta bez halalka. Poštovana braćo i cijenjene sestre, prije nekoliko dana čitam dva brata. Posvađali se oko neke međe, oko nekog tamo voćnjaka, oko neke njive, oko prolaznog dunjaluka. A svi ćemo da selimo na onaj svijet. Koliko je bilo ljudi koji su prošle godine bili ovdje sa nama. I zajednički smo čekali mjesec Ramazana. Nisu danas sa nama.
su joj oprosti lijeti drugima, to ne zna. Mi budimo od onih koji opraštaju. I kaže ovaj mlađi brat, da ne bi gledao starijeg brata, napravio je veliku zidinu. Odnosno, odlučio da napravi veliki zid, da ga ne gleda uopšte. Kada se probudi ujutro, kaže, neću da ga vidim, hoću da pijem kafu, onako na miru. I kaže, dovede on radnika, dovede majstora. Kupi mu čitav materijal. Kaže tome majstor, napravi veliki zid, nekoliko metara u visinu. Neću ni njega, ni djecu mu, ni ženu, neću nikoga da gleda. I ovaj čovjek počne da gradi. Ovaj mlađi brat otišao je na posao. Kada se vratio sa posla, nema onoga zida, već ovaj majstor napravio most. I on njega pita, kaže, rekao ti ja zid da praviš, ko ti je rekao da praviš most? U tom trenutku onaj stariji brat, kaže, on je vidio onaj most, pa je rekao, sigurno se moj brat pokajao, od toga mu traži halal. Kaže, eto mu ga brat dolazi, grbi mi traži halal. Stoga znajmo da trebamo da pravimo mostove među ljudima. Nekada, vjerujte, jedna mala sitnica, eto, mostić se mali napravio, nekada mala sitnica može da pomiri dva brata, može da pomiri dva vjernika, a nekada mala sitnica može da udari naša srca. Loša riječ, čuvajte se loše riječi. Znate šta kaže uzvišeni Allah dželešanu u Koranu? Kaulu ma'ruf wa magfira khayru min sadaqa. Kaže, lijepa riječ i oprost svome bratu, kaže, to je bolje od sadaqe. Subhanallah. Ste li to znali? Lijepa naša riječ je bolja od sadake na Allahovom putu. Pa ti je mimo lijepe riječi, šta nas to košta? Kaže poslanik alejhi selam, kada se nasmiješ bratu muslimanu, kada mu se nasmiješ, kaže, to je sadaka. Kada mu dijeliš osmije, eto vidite da je lako da dijelimo sadaka. Allah Đelešanu spominje vjernike da su oni braća, i to ilustrativno, da objasni nama na koji način moramo da se volimo. To je prvi ajet. Pa u jednom ajetu Allah Dželešanu izdiže vjernike. Ne samo da su braća. Kaže Allah Dželešanu wal mu'minune wal mu'minatu ba'duhum awliya'u. Kaže niste vi samo braća. Kaže vjernici i vjernice. Oni su štićenici jedni drugi. Mi smo obavezni da štitimo jedni druge. Mi smo obavezni da volimo jedni druge i da nikada ne izdamo našeg brata muslimana. Ti si obavezan kao vjernik da pomogneš svome bratu, da ga štitiš. Kako ćeš da ga štitiš, kaže Allah Dželešanu, jednu rude bil ma'rufi o jednu na'li munker. Kaže, naređujte jednim drugima dobro, a odvraćajte, odnosno zabranjujte jednim drugima ono što je loše. Ti kao vjernik si obavezan, kada znaš da tvoj brat čini nešto što je loše, obavezan si da ga posavjetuješ, da mu kažeš da to nije u redu. A nekada se dešava pa se ljudi slade svome bratu, vidi ga da je u haramu, vidi ga da propada, on mu pruža ruku i gura ga dalje. Nemojmo da budemo takvi. Ščupaj svoga brata, naređuj mu dobro. Odvraćaj ga od zla. E to je institucija islamske zajednice. Ne možemo mi da naređujemo dobro ako nemamo nekoga ko stoji iza nas. Ako nemamo ljude od autoriteta. I zbog toga Allah Dželešanu traži kolektivno da jedni drugima naređujemo dobročinstvo i da naređujemo dobro. A to je islamska zajednica koja traži od ljudi dobro, koja ih naređuje dobro, a zabranjuje ljudima zlo. Kaže Allah Dželešanu, štitit ćete jedni druge, vojuqimu nasara, štitit ćete jedni druge, ako budete zajednički naređivali jedni drugima da obavljate namaz. Šta ovo znači? Ne da obavljamo namaz kod naše kuće sa našim ženama, već Allah Dželešanu traži od nas da zajednički obavljamo
için formira moştar, cemaat. To je institucija cemaata, to je institucija namaza, to je ono što Allah Đelešanu traži od nas. Kaže poslanik alejhi selam, el muslimu ehud muslim, musliman je muslimanu brat, la yadhlimu, kaže musliman, muslimanu ne čini nepravdu. Wa la yahdhuru, kaže musliman, muslimana nikada neće izdati. Wa la yahdhiru, kaže musliman, muslimana nikada neće predati. Neće ga predati neprijatelju, neće ga izdati neprijatelju. Wa la yuslimi, kaže musliman, muslimana nikada neće poniziti. Zabranjeno je muslimanu da ponižava svog brata muslima. Toliko ima ajeta, toliko hadisa Božeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji nam ukazuju da moramo da se držimo zajednice. Wa'tasimu bihablillahi jami'a, kaže čvrsto se držite Allahovog užeta. Wa la tafarraqu, nemojte se o vjernici nikako razjedinjavati. Allah Đelešanu nam naređuje jedinstvo. Stoga, poštovana braćo i cijenjene sestre, vi koji se nalazite danas ovdje u ovoj našoj prelijepoj džami, vi ste primili poruku i vi ste obavezni da prvi nazovete selam vašoj braći, vašim sestrama, vašoj porodici. Vi ste obavezni da prvi uspostavite kontakt sa onim sa kim ne pričate. Zbog čega? Zbog toga što ste vi vjernici. Vi ste danas čuli ajet Allaha Dželešanu, vi ste čuli hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Vi prvi nazovite selam. Kad izađete iz džamije, nazovi onoga ko tebe nije znao. Ti po prvi nazovi se la, jer ćeš ti imati veću nagradu. Jedne prilike, Omer ibn Khattab i Alija radijallahu anhu. Alija radijallahu anhu nikada neće da nazove Omer ibn Khattab u prvi se la. A znamo da je Omer ibn Khattab jedna veličina, drugi halifa, Božeg poslanika alejhi selam. Omer ibn Khattab koji je bio pravedan, Omer ibn Khattab koji je pomogao islam, pa se kaže u Meku, muslimani prije Omera nisu smjeli javno da ispovjedaju vjeru, a poslije Omera muslimani su javno ispovjedali vjeru. I kaže Alija radijallahu anhu nikada ne naziva prvi se la Omer. I ode Omer kod poslanika alejhi selam, pa kaže o Boži poslaniče, Alija radijallahu anhu mi nikada prvi nije nazvao se la. Pa poslanik alejhi selam odmah zove Aliju, kaže dođi ovam. O Alija, zbog čega ne nazivaš se la Omeru, znaš li ti ko je Omer ibn Khattab? Kaže o Boži poslaniče, čuo sam jedne prilike kada si rekao da kada brat nazove prvi selam svom bratu muslimanu, kaže Allah mu sagradi kuću učenja. A ja volim Omera ibn Khattaba, ja kaže želim da on inšala ima više kuća u džennetu. Stoga ako hoćemo inšala kuću u džennetu, ako hoćemo da nas Allah Đelešanu voli, inšala budimo mi prvi inicijatori selama, nazovimo mi sela našoj porodici i našim prijateljima. U ovom Mubarek danu, kaže poslanik alejhi selam, ila da te ite bufe sebi alej, kaže onoga koga vidiš, obavezan si da ga selamiš i da mu čestitaš bajram. Prenosi smo hadis od Abdullaha bin Abbasa, radijallahu anhu, da je Boži poslanik alejhi selam rekao, na dan bajrama, Allah Đelešanu šalje meleke koji silaze na zemlju. I kaže ovi Allahovi meleki, oni dozivaju ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i kažu, o ummete Muhammedo, danas se sa vama ponosi nebesa i zemlja. O ummete Muhammedo, vi ćete danas biti oprošteni od grijeha, pa tražite od Allaha da vam ispuni, Allah će vam ispuniti sve želje. Pa kaže, kada ummet Muhammedov dođe u džamiju, nakon bajram namaza i bajramske hutbe, Allah Đelešanu oprašta
Ja molim Allaha Dželešanu da mi budemo od onih kojima će Allah Dželešanu pokolja sada oprostiti grijehe. Molim Allaha Dželešanu da sve vas se pokolja nagradi. Molim Allaha Dželešanu da nam sinša vas miluje. Molim Allaha Dželešanu da nam oprosti grijehe. Molim Allaha Dželešanu da nam u ovom mubarek današnjem danu povrati vjeru, nadu i međuljudsko povjerenje. Molim Allaha Dželešanu da otkloni iz naših srca zlobu, zavist, mržnju i ljubomoru. Molim Allaha Dželešanu da ako Bog da svima vama podari bereketa i hajra u ovom mubarek danu, inšala, svima vama čestitam Bajram, riječima Bajram Šerif, Mubare Kosu, neka vas Allah Dželešanu čuva pokoda. Vela mi nasana kerama Allahim nivam, kerama Allahim nevi kerah zizir Allah, kema Allah Allahu tebare kerama ta'ala fi tamir kerama, وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Bajram Šerif, mubarek olsun.